U sportskom centru Fudbalskog saveza Srbije u Staroj Pazovi održana je izborna sednica Skupštine područnog Fudbalskog saveza Srema. Na dnevnom redu je bilo 7 tačaka, a sednici je od ukupno 50 prisustvovao 41 član Skupštine područnog Fudbalskog saveza Srem. Svi članovi su iskazali veliko zadovoljstvo dosadašnjim radom saveza. Mislim da smo dosta stvari uradili koje su prosperitetne i dobre bile za fudbal u Sremu. Šta biste vi izdvojili kao najvažnije? Pa najvažnije je pomoć i saradnja sa klubovima. Sigurno da smo učinili dosta u smislu podele opreme, lopti, stručne edukacije klubova i saveza i mislim da ćemo u tom smjeru i dalje nastaviti. Što se tiče fudbalskog kluba Inđija, moram da kažem da smo veoma zadovoljni stanjem infrastrukture koji smo podigli na jedan viši nivo i sledeći korak koji je, to jest iskorak, je izgradnja reflektora na toj TAES areni, tako da ćemo steći sve uslove za takmičenje u Superligi Srbije i mislim da u narednom periodu postanemo jedan stabilan Superliga, što realno po svim parametrima Sremu i pripada. Uradili smo dosta u okviru Gradskog fudbalskog saveza na infrastrukturi što se tiče sportske opreme. U 5-6 klubova su napravljene i tribine i slačionice su sređene, u principu u svim rangovima su onako pristojni stadion. Između ostalih usvojena je i 6. tačka dnevnog reda, odnosno izbor predsednika i članova izvršnog odbora područnog fudbalskog saveza Srem. Podršku i u narednom periodu dobio je Velibor Katić. On je istakao da je od 2019. godine kupljeno preko 1000 lopti za klubove, trenerke za sve sudije, kompjuteri za klubove Sremske lige, a za ovu godinu je planirano da ih dobiju i klubovi MOL liga. Meni je jako bitno u suštini da su sve odluke i do sada, kao i sada na ovoj novoj izbornoj skupštini, bili jednoglasno. To pokazuje koliko je Srem fudbalski jedinstven i koliko imamo snagu da sve naše želje i ono sve što nas boli i tišti možemo jednoglasno da pustimo etar i da tražimo sve što nam pripada. Katić naglašava da je iza njih i težak period zbog COVID-19, kada je bilo prekida fudbala i priliva, međutim uspeli su da isplivaju iz svega toga još jači i nastavili da rade isključivo u interesu klubova.